Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Vlade Grčke i Srbije na proleći će u Solunu održati zajedničku sednicu za koju će biti pripremljene konkretne mere saradnje dve države koje su danas dogovorene, najavio je premijer Aleksandar Vučić nakon održanog sastanka sa grčkim kolegom Aleksandrom Ciprasom. Jedna od tema dvojice premijera bila i pruga od Beograda do Soluna. Vučić je rekao da je za obe zemlje važno da se izgradi bolja pruga koja bi spajala dva grada. Mi sa naše strane imamo dodatni problem jer je teretnom saobraćaju potrebno 49 sati od Budimpešte do Soluna. Ako bismo smanjili na 30 sati do 2020. godine, naše železnice bi imale stotine miliona zarade. Putnički saobraćaj između Beograda i Soluna bi novom prugom mogao da traje 6 sati, rekao je Vučić. On je istakao da je trgovinska razmena sa Grčkom u 2016. godini bila oko 390 miliona evra i dodao da je to nedovoljno. Naglasio je da je važno da se poveća izvoz poljoprivredno-prehrambenih proizvoda u Grčku, na čemu je, kako je rekao, Srbija zatajila. Premijer Srbije zahvalio se Grčkoj što nije priznala nezavisnost Kosova i rekao da se nada da će takav stav imati i u buduće. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su prilikom kontrole automobila marke Audi u šupljinama Branika pronašli i oduzeli 265 grama materije sumnjive na marihuanu i skank i uhapsili vozača 29-godišnjeg DM kod kojeg je pronađena veća količina novca za koji se sumnja da potiče od prodaje opojnih droga. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova. On će uz krivičnu prijavu za krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga u zakonskom roku biti doveden na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Udruženje građana Pazovački pokret uživa veliku podršku i poverenje građana Stare Pazove i prelazak članova udruženja u Srpsku naprednu stranku znatno će doprineti ostvarivanju velikih i ozbiljnih projekata, kao što je prvenstveno dobijanje statusa grada, istakao je predsednik Đorđe Radinović na konferenciji u opštinskom odboru stranke, na kojoj je rukovodstvo Pazovačkog pokreta zvanično potpisalo pristupnice. Udruženje građana Pazovački pokret osnovano u martu 2013. godine, već u maju iste godine, nakon dobrog rezultata na izborima za Savet mesne zajednice Stara Pazova, ostvarilo je dobru saradnju sa čelnim ljudima opštine Stara Pazova i Srpskom naprednom strankom, istakao je Goran Jović, doskorašnji predsednik Pazovačkog pokreta, i kao glavni razlog prelaska u Srpsku naprednu stranku naveo da je potrebno da se sve snage i pozitivna energija ne rasipaju, već da se stave u funkciju razvoja opštine i dobijanja statusa grada. Pristupnice Srpskoj naprednoj stranci danas je potpisalo kompletno rukovodstvo Pazovačkog pokreta, a u narednim danima Srpskoj naprednoj stranci će pristupiti i nekoliko stotina članova. Nacionalni dan bez duvanskog dima pod sloganom Odrasli puše i mene guše obeležava se danas u Srbiji, a upotreba duvana povezana je sa blizu 6 miliona smrtnih slučajeva širom sveta godišnje, uključujući i 600.000 smrtnih slučajeva koji su nastali zbog izlaganja duvanskom dimu. Objavljeno je na sajtu Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut. Podaci iz globalnog istraživanja o upotrebi duvana među mladima u Srbiji pokazuju da je 63% učenika starosti 13 do 15 godina izloženo duvanskom dimu u svojim domovima i 61% na zatvorenim javnim mestima, a rezultati istraživanja zdravlja stanovništva pokazali su da je više od polovine stanovništva starijeg od 15 godina izloženo duvanskom dimu u zatvorenom prostoru. Košarkaši Dunava i Stari Banovaca u četvrtfinalu Kupa Radivoj Korać igraće protiv Partizana Nis iz Beograda, višestrukog pobednika ovog takmičenja i šampiona naše zemlje, kao i nekadašnjeg prvaka Evrope. Dunav je plasmanom na završni turnir Kupa ostvario istorijski uspeh, a meč sa Partizanom će se igrati 17. februara u 21 čas. Pobednik ovog duela u polufinalu će igrati sa boljim iz meča Mega Lex Dinamik iz Beograda. Prvog dana četvrtfinala 16. februara sastaće se FMP Železnik i Spartak iz Subotice, a potom će snage odmeriti Crvena zvezda, MTS i Vršac. Polufinale je na programu u subotu 18. februara, a finale je dan kasnije. Sve utakmice će se igrati u Nišu. Vreme će sutra biti oblačno i suvo. Minimalna temperatura 0, najviša dnevna 6 stepeni Celzijusa. Bilo je ovo sve u današnjim vestima. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz nas.